Ugovori o dodeli sredstava Pokrajinskog sekretarijata za financije za učešće u sufinansiranju projekata koji se finansiraju iz fondova Evropske unije dodeljeni su danas u zgradi Pokrajinske vlade. Ove godine u odnosu na ranije bilo je nešto manje prijavljenih projekata, rekla je Pokrajinska sekretarka za financije. 31 projekat je bio u konkursu, a 28 su dobili, ova tri nešto nisu bili formalno ispravni pa nisu mogli dobiti. A 58,8 miliona smo dali i od tih 58,8 miliona otprilike 30 miliona su otišli u kapitalne projekte. Ovo je 11. put da resorni sekretarijat dodeljuje sredstva za subvencionisanje IPA projekata, navela je Jovanović. Do sada je oko 1,1 milijardu dodeljeno sredstava, što znači ako je to 15%, da smo povukli još sigurno 8 do 8,5 milijardi iz Evropske unije. Najviše novca je ove godine dodeljeno opštini Žabalj 22 miliona dinara, potom Kikindi 6 miliona. Sredstva smo dobili za projekat prekogranične saradnje sa Hrvatskom, projekat je okrenut pametnoj preciznoj poljoprivredi u voćarstvu i dobijen je zahvaljujući uspješno sprovedenim prethodnim projektima. U pitanju je bio restriktivni poziv, znači mogli smo da ukorišemo samo mi koji smo uspješno proveli neke prethodne projekte. Projekat je u najvećoj mjeri realizovan kao što smo željeli i ono što je neka naša, da kažemo, prednost što imamo jednu široku publiku kojom okrećemo projekte, a to su pored studenata svi naši proizvođači. Ove godine smo imali samo jedan projekat iz IPA poziva sa Hrvatskom koji se odnosi na ozelenjavanje gradova, znači podrška energetskoj efikasnosti i životnoj sredini. Zapravo to je nastavak projekta iz prethodnog poziva koji je kao odličan projekat dobio dodatno finansiranje. Inače, na svim ranijim konkursima mi smo imali veliki broj IPA projekata koji su zahtevali sufinansiranje i ovaj način preko Pokrajinskog sekretarijata za financije nam je puno pomogao da realizamo veliki deo tih projekata. Kroz finansiranje projekta Update koji je usmeren na usavršavanju mladih, na usavršavanju veština, na usavršavanju komunikacija, mnogo će pomoći u našim projektima gdje su u fokusu studenti koji su usmereni na naše članice, to su tehnološko-razvojne kompanije i gdje postoji mogućnost da kroz zajedničke projekte, a to je Dan otvornih vrata, naučno-tehnološkog parka, kada spajamo studente i istraživačko-razvojne sektore naših članica, da dobiju mogućnost da ostvare svoju stručnu praksu, da dobiju posao na nekom od projekata ili čak da dobiju zaposlenje u ovako renoviranim kompanijama. Ove godine Evropska unija nije imala novih konkursa, ali se oni očekuju naredne, kazala je Jovanović, koja je pozvala korisnike da i dalje konkurišu za ova sredstva.